Dobro veče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 15. mart 2022. Ukrajinska i ruska delegacija nastavile su danas 20. dana rata u Ukrajini pregovore nakon tehničke pauze, saopštio je član ukrajinske delegacije David Arahamija. Juče su prvi civili uspeli da napuste Mariupolj, ali je stanje u tom gradu i dalje kritično. Rusija je najavila odgovore na napade raketom .u u Donjecku i poručuje Ukrajincima koji žive u blizini vojnih fabrika da napuste to područje. Savet Evropske unije odlučio je danas i formalno da uvede četvrti paket ekonomskih i individualnih sankcija Rusiji zbog vojne agresije na Ukrajinu. Sankcije se odnose na zabranu transakcija sa određenim preduzećima, zabranu aktivnostima kreditnog rejtinga bilo kom ruskom licu ili entitetu, a proširen je spisak sankcionisanih osoba povezanih sa odbrambenom i industrijskom bazom Rusije. U nastavku vesti sa zemlje, mir nema cenu i Srbija će ga sačuvati bez obzira na to šta drugi govorili ili mislili, poručio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Kao što vidite, mi bukvalno ćutimo na sve političke izjave. Ćutimo i ništa ne spominjemo zato što bi ljudi koji bi se u politici igrali pogrešnim izjavama i ne razmišljaju da jedna pogrešna stvar može da dovede do ludila, rekao je Vučić i istakao. A ludila je u svetu već previše da bi nam čisti višak bio bilo kakvo ludilo u regionu, ali sačuvat ćemo mir. Vučić je za Avaz govorio o Ukrajini i mogućoj eskalaciji sukoba na Zapadnom Balkanu. Premijerka Ana Brnabić obišla je danas trening centar Vazduhoplovne akademije u Vršcu, gde je potpisan memorandum o saradnji između Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Vazduhoplovne akademije i kompanije Airbus. Memorandumom je predviđeno tehnološko povezivanje sa Airbusom u smislu opremanja trening centra i zajednička realizacija obuka, to jest dostizanja standarda kako bi se Airbusom realizovale obuke mehaničara i pilota za tipove helikoptera koje ta kompanija proizvodi. Zdravstvena politika koja omogućava dostupnost preventivnih zdravstvenih pregleda, kao i lečenje u najmodernijim bolnicama koje su izgrađene najmodernijim medicinskim tehnikama, je nešto što je izuzetno važno za napredak svih stanovnika naše zemlje. Ovaj deo istočne Srbije, zahvaljujući našem predsedniku, se diže i vrlo brzo razvija i to nas raduje i daje više snage za dalji razvoj i za dalji prosperitet sela, to jest poljoprivrede u ovom kraju istočne Srbije. Samo zajedno možemo sve. Ove nedelje bi trebalo da krene prvi voz koji će novom prugom saobraćati između Beograda i Novog Sada. U promotivnom periodu karte će u jednom pravcu koštati 375 dinara. Povratna će biti 750 dinara, dok će puna cena inače iznositi 1600 dinara. Karte će moći da se kupe na tri načina. Preko aplikacije Srbija voza, na novim kartomatima postavljenim na železničkim stanicama ili na blagajnama. Saobraćaj će tri vrste vozova: Intercity, Regio Express i Regio, koji će se razlikovati po broju stanica na kojima će stajati, a samim tim i po vremenu putovanja. Svakog dana će biti 18 polazaka iz oba grada. Intercity vozovi će biti najbrži i stizaće na odredište za 36 minuta, pošto će imati samo jednu međustanicu i to na Novom Beogradu. Putovanje Regio Ekspresom će trajati 49 minuta, pošto će se zaustavljati na 7 međustanica: Novi Beograd, Batajnica, Nova Pazova, Stara Pazova, Inđija, Beška, Sremski Karlovci. Najsporiji će biti Regio vozovi koji će putovati između 55 i 57 minuta, a stajaće na 11 međustanica. U pitanju su Novi Beograd, Tošin Bunar, Zemun, Zemun Polje, Batajnica, Nova Pazova, Stara Pazova, Inđija, Beška, Sremski Karlovci i Petrova Radin.
Građani naše opštine će tako za svega 20 minuta stići do Beograda ili Novog Sada. Najveću brzinu od 200 km na čas vozovi će razvijati na delu od stanice Batajnica do Karlovaca u dužini od 41,4 km. Putnike će prevoziti stariji tip elektromotorne garniture, ali i dve nove Stadlerove double decker garniture sa 314 mesta, 12 kliznih vrata, aparatima za kafu, delom za bicikle i preslačenje beba i besplatnim internetom. Delegacija Ministarstva privrede sastala se danas sa predstavnicima misije Međunarodnog monetarnog fonda koju je predvodio šef misije Jan Kees Martijn, a razgovaralo se o korporativnom upravljanju u državnim preduzećima kao i o daljim planovima za privatizaciju firmi od strateškog značaja. Delegaciji MMF-a predstavljen je izveštaj o rezultatima sprovođenja akcionog plana za sprovođenje strategije državnog vlasništva i upravljanja firmama koje su u vlasništvu Srbije za period od 2021. do 2027. kao i aktuelno stanje u privatizacionom portfelju Ministarstva privrede sa fokusom na uspešno završeni proces privatizacije Petrohemije. Svi privrednici koji posluju sa fizičkim licima do kraja aprila moraju da imaju nove fiskalne uređaje, a preko njih uspostavljenu vezu sa poreskom upravom. Pomoćnik direktora poreske uprave Saša Dulić je rekao za RTS da je podeljeno oko 52.000 bezbednosnih kartica koje se izdaju onome koje je spreman za e-fiskalizaciju. Od danas do 5. aprila omogućeno je novo prijavljivanje za subvencije. Poslovno udruženje Pijace Srbije je u današnjem saopštenju izdatom zbog, kako se navodi, niz netačnih i zbunjujućih informacija koje prate aktuelne proteste pijačnih prodavaca, naglasilo da registrovani poljoprivredni proizvođači koji na pijačnim tezgama prodaju svoje proizvode nisu obveznici fiskalizacije. U poštama Srbije građani više ne moraju sami da popunjavaju uplatnice za plaćanje taksi i naknada za usluge koje pruža Ministarstvo unutrašnjih poslova, već se instrukcije za plaćanje automatski generišu na šalteru prilikom uplate, saopštila je danas Pošta Srbije. Kako se navodi u saopštenju, generisanje instrukcije za plaćanje usluga koja podrazumeva kreiranje jedinstvene uplatnice za plaćanje taksi i naknada za usluge koje pruža Ministarstvo unutrašnjih poslova. Dakle, naknade za izdavanje lične karte i pasoša, vozačke dozvole, prebivališta i boravišta. Građani koji žele i dalje će moći da plaćaju takse i naknade za usluge MUP-u putem ručno popunjenih uplatnica. U cilju predstavljanja novijeg srpskog pesništva za decu, sinoć je u biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi organizovano književno veče. Svoje stihove posvećene mlađoj čitalačkoj publici govorili su Milena Severović, naša sugrađanka, dečji stomatolog i pisac, Miomir Milinković, autor antologije srpske poezije za decu i književnik Milutin Đuričković. Ujedno su predstavili časopis Jedrenjak, koji je pre dve godine pokrenuo Institut za dečju književnost u želji da promoviše dečju književnost. Sada je iz štampe izašao drugi broj, a u njemu se nalaze i stihovi naše sugrađanke Milene Severović. Organizator književne večeri bila je Staropazovačka biblioteka. Četiri predstave naći će se na repertoaru Pazovačkih pozorišnih dana, koji će ove godine biti održani od 16. do 19. marta u Staroj Pazovi. Ljubitelji pozorišta imaće priliku da sutra, dakle 16. marta, pogledaju predstavu pozorišta iz Bogatića, koja nosi naziv PR Potpuno rasulo. Narednog dana će u Staru Pazovu doći Kragujevčani, koji će se predstaviti sa komadom Tačka. Trećeg dana festivala nastupit će Aleksinačko gradsko pozorište sa predstavom Tetka od milion dolara, a festival će zatvoriti pozorišni stvaraoci iz Gornjeg Milanovca sa komadom Policajci. Sva ostvarenja posetioci će imati priliku da pogledaju od 20 časova. Ulaznice po predstavi koštaju 200 dinara. Organizator festivala je Centar za kulturu Stara Pazova, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova.
Sutra prema najavama EPS-a planirano je isključenje struje u Staroj Pazovi od 8.30 do 13 časova u ulici Andreja Mišika, Janošikovoj i ulici Slatkovićevoj. Također u sredu u Staroj Pazovi, ali od 11 do 12 časova, bez struje će biti potrošači u Zmaji Jovinoj ulici od početka do brojeva 39 i 60. Turnir na šljaci Serbia Open biće održan u Beogradu od 17. do 24. aprila na terenima teniskog centra Novak, a pored najboljeg svetskog tenisera Novaka Đokovića očekuje se i dolazak Gaela Monfisa, Dominika Tima, Kristijana Garina i Karena Kačanova, najavio je danas direktor turnira Đorđe Đoković. Od domaćih tenisera na turniru u okviru ATP serije 250 nastupit će Dušan Lajović, Filip Krajinović, Miomir Kecmanović i Laslo Đere, rekao je Đoković na konferenciji za novinare, na kojoj su se kratkim videoporukama novinarima obratili Monfis i Garin. Sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa snegom, samo prepodne u južnim krajevima uglavnom suvo. Posle podne u Vojvodini prestanak padavina, a uveče i delimično razvedravanje. Vetar slab i umeren na severu, povremeno i jak, severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 7, najviša od 12 do 15 stepeni. Prognozom vremena završavamo ove vesti. Vama se zahvaljujemo na pažnji.